Dobroveče. Vrijeme je za panoramu regije. U zvaničnoj posjeti Republici Srpskoj boravio je premijer Crne Gore Zdravko Krivokapić, koji se sastao sa najvišim zvaničnicima Republike Srpske. Na sastancima je razgovarano o odnosima Crne Gore i Republike Srpske te o unapređenju saradnje. Krivokapić je poručio da ovaj dan predstavlja zaokret jer je prethodna vlast u Crnoj Gori često zaboravljala određene regione koji nose prefiks koji nije bio prihvaćen na najbolji način. Poboljšanje odnosa Crne Gore i Republike Srpske, a prije svega spoljnotrgovinske razmjene koja je u prva četiri mjeseca iznosila oko 35 miliona maraka, samo su neke od tema o kojima je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović razgovarala sa premijerom Crne Gore Zdravkom Krivokapićem. Tu su i brojni infrastrukturni projekti, posebno važni za građane Srpske koji su tradicionalno naslovljeni na Crnogorsko primorje. Jedan od strateških projekata o kojem smo također razgovarali i koji evo počela na određen način realizacija sa nekim pripremnim aktivnostima, odnosi se upravo na izgradnju magistralnog puta Foča-Hum i mislim da će to biti jedna suštinski važna veza upravo i za građane Republike Srpske, odnosno BiH i s druge strane Crne Gore, za pozdraviti aktivnost koju smo evo zajedno prisustvovali, a to je ukidanje naplate putarine, da bi se opet obezbijedila lakša komunikacija, jeftinija komunikacija i veza naših građana sa Crnom Gorom. Razgovarali smo, naravno, što je logično, jer s obzirom da idemo u susret turističkoj sezoni, i kako to danas izgleda u Crnoj Gori, koja, evo, zadovoljstvo mi je bilo zaista čuti, jeste pripremljena apsolutno za prijem turista, znajući koliko je to važno i za naše ljude koji su tradicionalno opet naslonjeni na Crnogorsko primorje, ali s druge strane isto da ta veza treba da bude dvosmjerna, iz tog razloga i ja sam pozvala naravno i građane Crne Gore da mogu da nađu mnogo turističkih sadržaja u Republici Srpskoj, počevši od onoga što jesu i dobri banjski centri, isto tako naše planine, skijanje i sve drugo. Naravno da nas raduje i razmišljanje oko uvođenja aviolinije koja će dodatno poboljšati upravo tu neku mogućnost naših ljudi da putuju. Današnji dan i posjeta Republici Srpskoj predstavlja zaokret jer je prethodna crnogorska vlast zaboravljala određene regione koji nose prefiks koji nije na najbolji način prihvatala, poručuje predsjednik crnogorske vlade. Mi želimo to da promijenimo. Nije bitno kako se ko osjeća, šta je po nacionalnosti, jer je došlo vrijeme da ekonomija dominira na ovim prostorima. I upravo naša vlada šalje takvu jednu poruku, poruku koja je okrenuta ka boljoj budućnosti i prosperitetu prevashodno građana Crne Gore, a intenzivniju i unaprijeđenu saradnju sa svim našim susjedima. I za to je ovo prilika da u svakom razgovoru nađemo dodirne tačke koji će upravo biti simbol tog našeg zajedništva, posvećenosti i bolje saradnje. Naravno, za tu saradnju potrebno je da politika bude nešto što je garant dobre saradnje. Nakon sastanka u Palati Republike, Krivokapić se sastao sa predsjednikom vlade Srpske Radovanom Viškovićem. U fokusu njihovog sastanka također je bila ekonomija i infrastrukturni projekti, a premijer Višković kao prioritetne naglasio je one koji se tiču izgradnje puta Brod na Drini Foča prema Šćepanpolju. Put od Plužina prema Šćepanpolju isto tako očekuje rehabilitaciju, kaže Višković, koji je naglasio da je nezaobilazna tema sastanka bilo i pitanje energetike. Nezaobilazno pitanje je energetika, HES Gornja Drina, hidroelektrane na Trebišnjici, Bilićko jezero i sve ono što u narednom periodu imamo kao zajedničke vizije, zajedničke ideje da rješavamo po pitanju energetike. Crna Gora i Republika Srpska isto tako jedan značajan energetski potencijal danas koriste iz termoelektrana. Da bismo to izbjegli u nekom narednom periodu, moramo se što prije okrenuti ka proizvodnji energije iz obnovljivih izvora, zelenu, čistu, ekološku energiju i tu nam je mogućnost značajna. Danas smo razgovarali o tome, formirat će se vrlo brzo stručne ekipe koje će raditi na finalizaciji svih tih dogovora. Možda je najznačajnija karakteristika ovo što je premijer rekao, a to je da moramo da se okrenemo što prije energetici i to iz obnovljivih izvora energije.
imamo potencijal, tamo gdje je moguće zajednički da ga radimo, tamo gdje nije moguće, dajte da budemo energetski bogati da bi bili ekonomski bogati. Krivokapić je poručio da želi unaprijediti saradnju između Bosne i Hercegovine i Crne Gore i da je njegova posjeta prvi korak ka tome. On je istakao da se vlada Crne Gore zalaže za regionalnu saradnju na dobrobit svih građana. Delegacija Skupštine autonomne pokrajine Vojvodina boravila je u posjeti gradu Doboju. Sa gradonačelnikom Doboja Borisom Jerinićem razgovarano je o unapređenju njihove saradnje. Vežu nas korijeni, istorija, običaj, kultura, sport, rekao je ovo nakon sastanka sa članovima Skupštine Vojvodine gradonačelnik Doboja Boris Jerinić, dodajući da će u buduće saradnje ići uzlaznom putanjom i u privredi, u društveno-socijalnim, kulturnim i drugim sferama života. Grad Doboj sarađuje sa nekoliko lokalnih zajednica iz Republike Srbije, koja je pružila neizmjernu podršku ovoj lokalnoj zajednici, naročito nakon poplava iz 2014. godine. Niz projekata koje smo zajedno dogovarali i koji dogovaramo u narednom periodu će vidjeti i svjetlost dana, ali svakako ne mogu nikako da ne podsjetim da je puna podrška i vlade Srbije i predsjednik Vučić koji je bio u gradu Doboju nakon poplava i sve ono što smo radili nakon tih poplava, to je rekonstrukcija škole Vuk Stefanović Karadžić, isto tako ulaganje sredstava u adaptaciju prostorija u bolnici Svete Apostol Luka. Nakon toga smo nastavili sa izgradnjom dnevnog centra u osnovnoj školi Milan Rakić u Rudanci, koji je već u potrebi, i onaj zadnji, evo da kažem, završen projekat zajedničkim sredstvima vlade Srbije i grada Doboja, fiskulturna sala medicinske škole u Doboju, koja će od septembra biti u potrebi. Znači, nakon 70 godina učenici medicinske škole će imati svoju sopstvenu salu, što svakako naši, da kažem, susreti, naši razgovori doprinose da ta saradnja ide još jednom boljom, bržom i uzlaznom putanjom. Raduje me da ovi ljudi svakako su prijatelji grada Doboja, svih građana grada Doboja, i da vrata sve jednog grada u Vojvodini su otvorena širom za sve nas i da su svi dobro došli, a naravno isto tako mi kao dobri domaćini, ja želim da u ime građana grada Doboja da se još jednom zahvalim za sve ono što ste učinili za naše građane, svakako da se osjećate kod nas i ugodno i prijatno, a mi ćemo se potruditi da pokušamo da vam se odužimo na naš način kako je to moguće, ali mislim da ćemo sigurno unapređivati našu saradnju, a opet kažem, sve u interesu i građana Vojvodine, cijele Srbije, a isto tako i grada Doboja i Republike Srpske. Nama je potreban jak i stabilan Doboj da se razvija, jer kao što znate, Srbija ide putem razvoja, a samim tim nam je potreban i razvijen Doboj. Predsjednik Aleksandar Vučić je ono što je on do sada i radio u ovih proteklih nekoliko godina, u svaku lokalnu samoupravu je uveo neki projekat, a to je najbolji pokazatelj podrške srpskome narodu Republike Srpskoj. Ova naša današnja posjeta pokazuje jedan ozbiljan pristup na razvijanju naših odnosa, jačanju naše saradnje, pomaganju naših građana i da radimo na onome zadatku, a koji treba da bude u biti, jeli, na vrhu prioriteta, a to je narodno jedinstvo. Uručena je zahvalnica opštini Sremska Mitrovica za svu pomoć koju su pružili. 90. godina bili su utočište mnogim dobojlijama, a sada su se u vrijeme pandemije naši sugrađani mogli vakcinisati protiv COVID-19. Delegacija Skupštine autonomne pokrajine Vojvodina pozvala je predstavnike grada Doboja u uzvratnu posjetu. Na spomen kosturnici na Novom groblju u Banja Luci služen je parastos, te upaljene svijeće i položeno cvijeće kao znak sjećanja na poginule i nestale borce i civile sa područja opštine Prnjavor. U proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu poginulo je 626 boraca iz Prnjavora, dok se 31 lice, uglavnom sa područja Ozrena, Visoke Krajine i Posavine, još uvijek vodi kao nestalo.
Predsjednik opštinske organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Prnjavor rekao je da je na današnji dan bilo najveće stradanje Prnjavorske brigade na Ozrenu. Prnjavor je druga lokalna zajednica u Srpskoj po broju stradalih u odnosu na broj stanovnika. Mi smo dolazili u velikom broju, mi smo organizovali autobuse i porodice se i danas htjele da budu prisutne, ali smo nastojali da nas bude što manje ovdje da bi ispoštovali te mjere kriznog štaba. Hoću opet da se zahvalim svima koji su danas ovdje bili. Jest nas bilo malo, ali ne umanjuje ono što mi mislimo o tim borcima i na ovaj način se ih sjećamo i zahvaljujemo na svemu što su učinili za naš, prije svega za našu opštinu, za Republiku Srpsku i srpski narod. U Republici Srpskoj je preko 1650 nestalih. Boro Peulić kaže da je proces traženja nestalih Srba u zastoju, te da je greška što su proces traženja nestalih lica prenijeli na Institut za nestala lica BiH. Mi smo dobre rezultate postizali kad smo imali svoju komisiju. Ja mislim da to više niko i ne traži. Po tim kosturnicama ima, kod nas ima preko 600 ljudi. Radi DNK analiza. Šta je razlog da se ovo ne može identifikovati? Da li je bilo pogrešnije sumacija? Možda tu leže ljudi koji su sahranjeni, normalno, pomrli pa sahranjeni, a dovezeni, za njih nije da skrvni uzorak, nije uzeta koštana srž i ti ljudi neće se nikad identifikovati. Nije moguće da je toliki broj u odnosu na broj dati uzoraka krv da nije moglo se identifikati. Peulić je dodao da je Prnjavor lokalna zajednica koja nijednim svojim dijelom nije bila u zoni borbenih dejstava tokom odbrambeno-otadžbinskog rata. Kod spomen kosturnice na Novom groblju vijence su položile delegacije Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila i opštinske organizacije u Prnjavoru. U Osinji kod Dervente obilježen je dan Osinjske lake pješadijske brigade služenjem parastosa i polaganjem vijenaca poginulim borcima ovoga kraja. Ova brigada dala je ogromnu žrtvu za Derventu, ali i za Republiku Srpsku. Osinjska laka pješadijska brigada u borbi za slobodu Dervente i Republike Srpske izgubila je 104 borca u proteklom odbrabeno-otadžbinskom ratu. Pripadnik ove brigade od njenog osnivanja bio je poručnik Milan Gavrić. A posle rasformiranja Osinjske brigade poginulo je još 16 boraca u 327. brigadi. Znači 318 ljudi iz Osinjske brigade je praktično poginulo, negdje oko 678 ljudi je ranjeno, što teže što lakše. Od tih ranjenih negdje 15 do 20% su teži, odnosno ratni vojni invalidi. Mi smo evo dočekali da danas započnemo jednu novu stranicu istorije Osinjske brigade, da to obilježavamo ovdje gdje je stvorena Osinjska brigada i odakle je krenula da štiti ovaj narod. I nadam se da ćemo uspjeti da očuvamo uspomene na poginule borce Osinjske brigade, kao i sve druge borce širom Republike Srpske koji su svoje živote dali za našu Republiku Srpsku. U sastavu ove brigade bili su borci iz Osinje, Pojezne, Cerana, Crnče, Velike i Male Sočanice, Mišinaca, kao i Cvrtkovaca, Jelanjske i Mitrovića. Pored borbi za oslobađanje Dervente, učestvovali su i u proboju koridora. Dervensko i Brodsko ratište, poslije toga je bila na Dobojskom ratištu, Teslučkom i na Maglajskom ratištu je završila svoj borbeni put. Pješadijska brigada djelovala je od maja 1992. godine do 1. marta 1994. istakao je predsjednik gradske boračke organizacije Čedo Vujčić, dodajući da su dali ogroman doprinos očuvanju stanovništva i teritorije. Potpuno je izvjesno da bi sudbina ovih prostora, da nije bilo ljudi organizovanih u Osinjsku laku pješadijsku brigadu, a prije toga u neke druge vojne formacije, bila izuzetno tragična i nalka sudbinama Srba na prostorima gdje se nisu organizovali i gdje se nisu na adekvatan način zaštitili. Gradonačelnik Dervente Milorad Cimić istakao je da se po prvi put dan brigade obilježava na dan kada je i osnovana. Osinjska brigada je imala jedan
uz 27. brigadu sigurno je krucijalan zadatak odbraniti ove prostore, uspostaviti, ajmo reći, ovu slobodu, ovo što je Derventa danas. I to je žrtva, žrtve su uvijek. I ti momci uglavnom, mladi ljudi, su dali svoje živote, a to je u onoj brojci od 608 poginulih za oslobođenje Dervente. Najmanje što možemo uraditi, graditi Derventu na način kako bi oni to željeli, kako bi željele njihove porodice, a njih ne zaboraviti, jer ponovo ponavljam, i neki dan je to bilo u Derventi, kad je ova djevojka kazala danas u svom obraćanju nama svima, čovjek može umrijeti dva puta. Jednom je kad ode s ovog svijeta fizički, a drugi put je kad ga se zaboravi. Mi ne smijemo dozvoliti da nam ljudi, evo iza mojih leđa, sa ovih slika, budu zaboravljeni. Onda su za svakda umrli. Dakle, dali su ono najsvetije, neka im je vječna slava i hvala. I to uvijek treba ponavljati i uvijek pripaziti na pripadnike njihovih porodica. Za slobodu Dervente i Republike Srpske u proteklom ratu 608 boraca dalo je svoje živote. Predstavnici Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske donirali su rukovodstvu Klinike za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetskog kliničkog centra sterilizatore i izdajalice, namijenjene da pomognu budućim majkama da započnu dojenje. Vrijednost donacije je 1000 maraka. Donirana oprema koju čine sterilizatori i izdajalice ima veliku ulogu u održavanju laktacije i dojenja kod porodilja, kažu sa Klinike za ginekologiju i akušerstvo, odakle ističu važnost dojenja i za majku i za dijete. Vi znate da je naša klinika akreditovana kao bolnica prijatelj beba i da smo dobili certifikat da je promocija dojenja oduvijek bila na našem terenu, a značaj dojenja je nešto što nam je apsolutno svima poznat, ali mislim da nikad nije loše da se spomene, da se zna koliko je to bitno za zdravlje majke, a pogotovo koliko je to bitno za zdravlje novorođenčeta. Nadam se da je ovo nekakav putokaz u smislu nekakvih daljih donacija, jer značaj Klinike za ginekologiju i akušerstvo u svim državama je, što kaže, izuzetno apostrofiran. Značaj dojenja prepoznali su i u Institutu za javno zdravstvo, odakle navode da na ovaj način pokušavaju da pomognu svim zdravstvenim ustanovama sekundarnog nivoa. Cilj im je, kažu, da budućim majkama pomognu da se što bolje pripreme za proces dojenja. U onim situacijama kada to nije moguće da uradi, kao što je profesorica rekla, na spontan način, tu su pomoćni uređaji kao što su izdajalice, ali također značajni uređaji koji danas doniramo su i sterilizator koji će služiti za sterilizaciju svih bočica koji se koriste na Klinici za ginekološko-akušerskoj klinici Republike Srpske i na taj način da pružimo majkama i bezbjedno hranje svojih, da tako kažemo, mladih. Donacija je obezbijeđena kroz saradnju Instituta za javno zdravstvo i UNICEF-a u BiH s ciljem unapređenja rada porodilišta i usklađivanja sa akreditacionim standardima za bolnice prijatelje beba. Kroz ovaj projekat u protekle 4 godine obezbijeđena je određena količina opreme za sva porodilišta u Republici Srpskoj. U budžetu grada Derventa izdvojeno je skoro 500.000 maraka za sport na području ovoga grada. Na javni poziv za dodjelu sredstava prijavilo se ukupno 35 sportskih udruženja, a uslove je ispunilo ukupno 17 kolektiva, koji su sa gradonačelnikom Miloradom Simićem potpisali ugovore. Sport u Derventi je više od igre. Dokazuje to i podatak da je iz budžeta izdvojeno skoro pola miliona maraka za sve sportiste, a podršku za sportske aktivnosti u narednom periodu obezbijedilo je ukupno 17 sportskih kolektiva koji su sa gradonačelnikom Miloradom Simićem potpisali ugovore. Među njima su i rukometni klub Derventa i klub malog fudbala. Sljedeće godine najvjerovatnije ćemo takmičiti se u prvoj ligi Republike Srpske, što je i za naš klub i za naš igrački kadar i finansijska sredstva koja imamo i onako prigodan rang takmičenja. Znači, tu ćemo uspjeti da pokažemo naš potencijal u prvoj ligi Republike Srpske. Što se tiče finansiranja, to jest onako bila boljka koja nas je mučila u toku ove protekle sezone.
dobili smo obećanje ministarstva da ćemo u toku ove sezone imati finansijsku pomoć kako bismo Premier ligu izgurali, tako da kažem, na najbolji mogući način. Postojimo od 2007. godine, takmičimo se u drugoj ligi Republike Srpske, okupljamo 25 članova. Za sada imamo samo seniorski pogon, zahvaljujemo se opštini na podršci, jer naš klub ne bi mogao da funkcioniše kao i svi klubovi na našoj opštini bez podrške grada, i treba svima da nam bude cilj za afirmaciju tih, kako bi ja to rekao, sportskih tih nekih uvjerenja, da se družimo, da jednostavno taj sport na neki veći nivo probamo da dignemo koliko smo u mogućnosti u ovim našim lokalnim zajednicama. Na javni poziv prijavilo se ukupno 35, dok je uslove po javnom pozivu ispunilo 17 sportskih udruženja. Znam šta sport znači za jednu sredinu, šta znači za mlade ljude. To je velika stvar. I moje veliko hvala svim aktivistima i aktivnim ljudima koji okupljaju mlade ljude. Ne na način da on ne treba biti u kafiću. Treba. To isto za mlade. Ali da mu bude preokupacija sportski teren, da mu bude preokupacija prostor, kako preko gdje se sportski treninzi obavljaju. Mi inače u budžetu smo 440.000 predvidjeli za sportske aktivnosti, 50.000 još dodatno za financiranje treninga i još 5.000, i to je 495.000. Ja bih volio i za sigurno kad bi mogli i više izdvojiti. Ali život je, ja bih rekao, ozbiljniji od sporta. Tako ako se zadovolje sve druge potrebe, evo ovoliko je. U drugom javnom pozivu za dodjelu sredstava iz budžeta koji je otvoren do 25. juna predviđena je podjela preostalih 215.000 konvertibilnih maraka, u kojima su predviđena i sredstva za sportske projekte. Na redovnoj izbornoj skupštini opštinske organizacije slijepih i slabovidih lica za predsjednika je izabran Goran Vasić, koji je i do sada obavljao tu funkciju. Na skupštini je raspravljano o problemima ove populacije, ali i o aktivnostima opštinske organizacije slijepih Prnjavor, koja svojim članovima pomaže da postanu vidljivi i da bez obzira na hendikep žive ispunjenim životom. Također Vasiću je dato povjerenje da slijepe i slabovide sa područja Prnjavora predstavlja i u Republičkoj skupštini slijepih i slabovidih lica. Opštinska organizacija slijepih u Prnjavoru brine o svojim članovima i organizuje razne aktivnosti na osnovu koji bi slijepa lica mogla normalno živjeti. Na skupštini su rezimirane aktivnosti i realizovani projekti iz protekle godine, a napravljen je i financijski plan i program rada za tekuću godinu. Goran Vasić ponovo je izabran za predsjednika opštinske organizacije slijepih i slabovidnih. Sve aktivnosti koje smo oni sprovodili u prethodnom periodu godine, većina tih zacrtanih tačaka smo otprilike gledali da zadržimo i za ovaj dio godine. Naravno da sama epidemija i okolnosti, to sve su uticale na određene okolnosti rada i naše organizacije, kao i dalje širem u pojmu društva, pa tako i kod nas, ali smo gledajući na razne druge mogućnosti, a to su recimo neke donacije, to uspjeli smo da sve te aktivnosti sprovedemo prošle godine, doduše u nešto manjem kapacitetu, ali uglavnom smo ih priveli uspješno do kraja prethodne godine. Članovi skupštine raspravljali su o problemima slijepih i slabovidnih lica u Prnjavoru. Najveći problemi su fizička barijere po gradu. To bi ja isto kao prvo, druge, malo od nas još uvijek nedovoljno saznanje javnosti o mogućnostima slijepih lica, nekako nas drže na margini tih zbivanja, iako smo mi se maksimalno uključujemo sve društvene tokove i nastavimo da se što više osposobimo. Da se upoznaju omladine, da bi oni stekli svijest da se mi bavimo ne samo da smo za kuću vezani, mi se bavimo i kulturom i sportom i knjige slušamo, imamo svoju biblioteku gdje smo članovi, tako reći, većina nas, i
imamo razne te knjige, preslušavamo i ostalo. Na skupštini je prisustvovao i predsjednik Republičke organizacije slijepih Branko Suzić. I ovom prilikom Vasić je izabran i za predsjednika u Republičkoj skupštini slijepih i slabovidnih lica. Na izbornom dijelu godine sam izabran, dobio povjerenje za novi mandat, a također i od ove godine smo dobili, uspjeli smo da izborimo za razliku od prethodnih godina, da Prnjavor ima i skupštinskog delegata na republičkom nivou gdje sam izabran, pa od ove i naredne godine ćemo mogućnost imati veću da iznesemo na republičkom nivou sve one određene okolnosti i problematike koje nas prati i da izvučemo nešto veće povoljnosti za rad organizacije i na tom republičkom nivou. Opštinska organizacija slijepih Prnjavor broji 38 članova, među kojima se nalazi i troje djece. U ovoj organizaciji su istakli da slijepa i slabovidna lica mogu normalno i ispunjeno živjeti bez obzira na hendikep i da je za to prije svega potrebno razumijevanje društva. Ja biram bezbjedan put, a ti. Naziv je pilot kampanje koja je promovisana u Prijedoru, a koju provodi Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske u saradnji sa Automoto Savezom. Ispred mašinske škole bili su postavljeni simulatori prevrtanja vozila i kosa ravan, a sve to kako bi se učesnicima u saobraćaju, a prije svega mladima, skrenula pažnja na značaj korištenja bezbjedonosnog pojasa tokom vožnje. Prošao sam kroz ovaj simulator i shvatio sam kako je važno vezati pojas i u budućnosti uvijek to da vežemo pojas i da budemo savjesni u vožnji, u saobraćaju. Da, trebamo se vezati prije svega zbog naše bezbjednosti, a i zbog bezbjednosti drugih u saobraćaju. Ovo je bila prilika da se budući vozači na praktičan način upoznaju sa nekim situacijama saobraćajnih nezgoda sa kojima ne žele da se ikada nađu. Kolege iz agencije su održavale tokom cijele godine predavanja putem interneta sa srednjim školama, a mi iz Automoto Saveza sa osnovnim školama. Tako da najmlađi učesnici i oni koji su evo pri samom završetku srednjeg obrazovanja i polaganja vozačkih ispita nisu ostali bez onog dijela što se tiče znanja o saobraćaju. Danas je ovo jedna takva prilika u Prijedoru da se i na praktičan način budući vozači uvjere kako to izgleda na jednom simulatoru gdje su brzine do nekih, ovdje smo sad poštimali da je negdje oko 10 km i želimo da nikada ne osjete kako je to na 50 i više km. A isto tako jedan simulator prevrtanja vožnje da u tim blagim kontrolisanim uslovima vide kako to izgleda kada se vozilo prevrće i koliko je tu nemoguće reagovati. Znači koristimo sve moguće načine, sve što današnja tehnologija dozvoljava da dođemo do krajnjeg korisnika, da tako nazovem, ovih naših poslova, a to je mladi čovjek, budući vozač i da dobijemo kvalitetne vozače da poštuju saobraćajne propise ne zbog kamera i zbog kazni, nego zbog svoje bezbjednosti i bezbjednosti svojih najmilijih. Evo danas samo da podsjetimo da je sticajem okolnosti 2017. godine iz Prijedora krenula jedna kampanja koju smo svi zajedno radili, znači Ministarstvo saobraćaja veza, Ministarstvo prosvjete, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Agencija, Automoto Savez, lokalne zajednice, a to je da podsjetimo maturante da nakon maturskih večeri biraju ko će da ih doveze. Pošto se u tom trenutku pojavio veliki broj saobraćajnih nezgoda u kojoj su, nažalost, i mladi ljudi smrtno stradali. U lokalnoj zajednici u funkciji je bezbjednost građana i identifikovanja problema vezanih za oblast saobraćaja i mora da postoji savjet za bezbjednost saobraćaja, čije formiranje je i najavljeno u Prijedoru. Mi kao lokalna samuprava imamo i zakonsku obavezu da formiramo savjet za bezbjednost. Nažalost, grad Prijedor već 4 godine nije imao formiran savjet. Zašto se to desilo ne znam, ali kako rekoh, to je naša i zakonska obaveza i da bi izvršili identifikaciju nekih problema vezanih za saobraćaj, moramo imati savjet i on mora, znači, identifikovati probleme, onda predložiti rješenja i nakon toga aplicirati za sredstva agenciji koja će isfinansirati neke projekte koje mi kandidujemo. Što predstavlja ovom gradu jedan veliki cilj i napredak u samoj bezbjednosti kako saobraćaja, tako i samih građana. I evo navešću, gradonačelnik je iznio inicijativu i na neki način i želju da taj prvi projekat koji će biti u saradnji sa Agencijom za bezbjednost saobraćaja da bude na kamerama koje će biti nadzorne i koji će na neki način pomoći Ministarstvu unutrašnjih poslova i pored bezbjednosti saobraćaja i samog očuvanja života, mogu reći, ovih građana u Prijedoru.
saradnja ide odlično, da pohvalim još jednom, znači komplet saradnju strukture apsolutno u gradskoj upravi kao i koordinatora, a i pohvalim zamjenika gradonačelnika koji je dao jedan veliki značaj u svemu ovome. Tokom dana maturantima je održano i predavanje u okviru teme Lako je vezati pojas, čime je još jednom ukazano na to što znači vezan pojas. Prnjavor je bio domaćin prvog panela posvećenog promociji i osnaživanju žena pod nazivom Ona može. Gost panela bila je pjevačica Tijana Dapčević. Agencija Signature organizovala je u Prnjavoru prvu kreativnu radionicu sačinjenu iz tri dijela Ona može, Nisi usamljena i Budi svoja u saradnji sa opštinom Prnjavor. Projekat koji je namijenjen ženama u smislu ne nikakvih propagiranja feminističkih stavova, niti promocije egocentričnih vrijednosti modernog vremena koji ženu predstavlja na način narcisoidne ličnosti koja je usmjerena samo na samu sebe, definitivno ne, nego ženskog bića kakvog nas je Bog dao, dakle da budemo dragi i dobre prvo prema samima sebi, ali i prema onima koji se nalaze u našem i bližem i širem okruženju. Projekat je namijenjen ženama u Republici Srpskoj. Posebno sam srećna i zahvalna prije svega opštini Prnjavor, zato što je načelnik gospodin Darko Tomaš dao priliku ne samo agenciji Signature da radi neki posao koji dobro znamo i umijemo i za koji smo školovani i radili smo ga toliko godina, odnosno da komuniciramo i budemo posvećeni sredini u kojoj živimo, nego je tu pomogao svakako i psihologu kojeg smo angažovali na projektu, koji u ovom teškom vremenu zaista može da nam da odgovore na neka pitanja, na neke dileme koje imamo kao osobe i kao ličnosti. Zatim Tijani Dapčević, koja je danas ovdje kao poznata ličnost zajedno sa nama, također da priča o tome šta znači biti žena. Da li žena koja se nalazi u javnom svijetu i danas je vidimo samo nasmijanu na društvenim mrežama, na TV ekranu i ostalo, da li ona prolazi životne puteve, nedoumice, probleme, stramputice kao što prolazi svaka od nas. I zaista mi je drago što je ovdje još 30 žena sa nama u društvu iz Prnjavora koje su potpuno različite, a opet na neki svoj način potpuno jedinstvene, imaju svoje životne priče. Mi se trudimo da razgovaramo, da olakšamo jednim drugima, posavitujemo nekoga ako imamo priliku za to i pomognemo i konkretnije. Naravno u smislu uvezivanja, povezivanja, jer evo možda će gospođa Mediha nekoga da zaposli, možda će psiholog da da nekome odgovor na neko pitanje koje nije mogla da vam da prijateljica, drugarica, suprug ili ne znam, je neko iz vaše bliže sredine, tako da mi ovo zaista vidimo kao jedan pozitivan projekat i vjerujem da će to prepoznati žene u Republici Srpskoj. Među učesnicima prvog panela bilo je 30 žena sa različitim životnim pričama. Među njima i vlasnica firme Export City Prnjavor, Mediha Turčinović. Svim ženama poslala je snažnu poruku. Sve se može, samo se treba vjerovati u sebe. Imam poruku da se ničega ne boje. Znači da nije sramota ni past, samo je sramota ostati dugo ležati. Znači moraju da vjeruju u sebe. Znači, a svi mi imamo vjeru u sebe, ako i mislimo nekada da nemamo, ali moramo malo, i mi koji smo počeli ovaj posao, nismo ništa znali o svome biznisu, ali smo naučili i danas smo, mogu da se pohvalim, čak prepoznatljivi u svijetu. I tako da mlade žene posebno, i poručila bi još da ovdje u našoj državi ima toliko potencijala za svakoga, čime god da se bavi. Znači da možemo da napravimo jednu tako lijepu zemlju i da se ne smiju se obeshrabriti ako im neko kaže da ne mogu, da nije to, da nije vrijeme, da nije ovdje ambijent, da ovdje se ne može, ovdje se može, samo se treba vjerovati u sebe. Istu poruku Žena može sve poslala i pjevačica Tijana Dapčević, koja je i sama govorila na temu šta danas znači biti žena. Nismo ni svesne šta sve možemo i šta sve umemo. Imala sam tu sreću da, i radost prvo da sam deo ovog projekta i da upoznam ove divne gospođe koje su svašta nešto pregrmele u životu, koje imaju dosta ožiljaka, a koje su toliko toga postigle, znači ne samo u svojim malim što velikim biznisima, nego i što se tiče njihove porodice i njihove dece, i to sve izveli na pravi put. I baš sam radosna što sam upoznala, što imam priliku da upoznam žene koje sve mogu.
osvrnula se i na ravnopravnost muškaraca i žena u javnom životu, u kome se, kaže, sve svelo na muški svijet, dok je žena nekako skrajnuta. Ali sam ja imala tu sreću da ja imam čovjeka pored sebe već 20 godina koji je u celu tu priču show biznisa ušao zajedno sa mnom i ogromnu podršku. Ja mislim da apsolutno nikada ne bih mogla da preživim to sve što sam preživjela u posljednjih 20 godina da nisam imala njegova leđa da se naslonim. Tako da svaka žena, ako ima tu sreću, koju sam, Bogu hvala, ja imala, da imam nekoga na koga mogu da se oslonim, pa i naslonim, sam uspela, eto, da izdržim toliko godina u svetu show biznisa, a da je teško, teško je. Da plivaš u močvari punoj krokodila, da plutaš, da bukvalno, da, eto, plutaš na nekom čamčiću zajedno sa nekim na kome možeš da se, na koga možeš da se osloniš. Učesnici panela Tijana Dapčević, Aleksandar Hršum i Nataša Petrović ovom prilikom posjetili su i našu prodavnicu u Prnjavoru u kojoj su izloženi proizvodi domaćih proizvođača. U organizaciji Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta u Tesliću je uspješno realizovan drugi ciklus škole ćirilične kaligrafije. Tim povodom upriličena je izložba radova nastalih tokom trajanja škole, a polaznicima su uručene diplome i prigodna priznanja. Drugi ciklus škole ćirilične kaligrafije u Tesliću ponovo je okupio polaznike svih uzrasta. Završetak obuke, koja je trajala pola godine, obilježen je izložbom radova i podjelom diploma. Među 17 polaznika bile su i Angelina i Anđela, koje su školu ćirilične kaligrafije upisale na inicijativu učiteljice. Na školi kaligrafije sam naučila da pišem slova i da ljepše crtam. Šta ti je bilo najteže, a šta najlakše? Najteže mi je bilo da napišem jedno slovo, a najlakše mi je bilo da naučim još da crtam. Mene je učiteljica predložila da idemo na kaligrafiju sa svojom drugaricom, tako da smo mi odmah došle prvi dan. Bilo se zanimljivo družiti? Da. I upoznala sam puno novih drugara, Sašku, Lazara i Marinu. Šta si naučila na školi kaligrafije? Pa učila sam slova. Šta ti se najviše dopalo? Pa kad pišem tako dodam neke crta, kad nešto crtam, kad nešto radim s masterima. I zbog čega si se upisala u školu kaligrafije? Pa mene učiteljica pisala pošto lijepo pišem u školi. Još jedna od polaznica škole, Jelena Petković, kaže da ranije o kaligrafiji nije znala mnogo. Vidjevši radove ranijih polaznika, poželjela je da se i sama oproba u tome. Ovako je jako zanimljivo pisati perom, malo drugačije nego olovkom. Šta ti je možda bilo najteže ili najlakše? Pa najlakše mi je bilo zapravo pisanje štampanih, a najteže pisanje pisanih slova. Tokom šestomjesečne obuke polaznici su se upoznali sa teorijskim postavkama kako kaligrafije, tako i ćirilice. Nakon osnovnih saznanja o nastanku i razvoju ćiriličnog pisma, posvetili su se praktičnom radu. Nakon teorijskih postavki polaznici su prešli na sam praktični rad gdje su se bavili pisanjem pisanih slova i štampanih slova. Tekstovi koji su ispisivani u ovoj našoj školi ćirilice su tekstovi uglavnom koji su vezani za evanđelje, zatim tekstovi svetih otaca, kao i tekstovi iz književnosti i svih drugih oblasti. Zašto je to tako? Razlog je prost, zato što je ćirilica vezana za vjeru, ćirilica je naš identitet i u ćirilici je sadržana naše biće, naše vjersko biće. Predsjednik Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Teslić, Aleksa Kasapović, poručio je da se ne radi samo o zaštiti, već i o afirmaciji pisma kao važnog dijela nacionalnog identiteta. Mi smatramo da smo mi u potpunosti utvrdili i utemeljili školu ćiriličke kaligrafije. Ne znamo da li smo jedinstveni u Republici Srpskoj, ako jesmo, ne bi mi bilo drago. A ako nismo, tim bolje. Ćirilica je duša srpskog naroda.
ali ja bih rekao da je to negdje na našem obrazu. Dakle, da pišemo, ako pišemo ćirilicu, onda smo svjetlog obraza. A ako ne pišemo, onda da obraz osvjetlimo. Mislim da će naša škola da posluži kao motiv i izazov drugim, u drugim mjestima, da i sami, da li preko prosvjete, mada je prosvjeta tu najbliža. To je ono što čini njeno programsko opredjeljenje, njene ciljeve i zadatke. Simbolično i neslučajno, izložba kojom se ozvaničava kraj jednog ciklusa obuke upriličena je u susret prazniku svetih Ćirila i Metodija, koji se smatraju začetnicima slovenske pismenosti. Proteklog vikenda odbojkašice Crvene zvijezde iz Obudovca slavile su titulu šampionki Republike Srpske i ulazak u Premier ligu BiH. One su na zatvaranju sezone savladale Glasinac sa Koca rezultatom 3:0. U finalnoj utakmici Prve lige Republike Srpske za odbojkašice Crvena zvijezda iz Obudovca savladala je ekipu Glasinca rezultatom 3:0. Po setovima je bilo 25-17, 25-15 i 25-19. Odbojkašice Obudovca nove su šampionke Republike Srpske, čime su stigle do Premijer lige BiH. Ovo je stvarno neopisivo. Stvarno smo se trudili tokom čitave sezone, imali smo svoje uspone i padove. Na kraju se sve dobro završilo. Ja nemam šta drugoga kažem, osim da sam ponosna i na svoju ekipu i na svog trenera, na pomoćne trenera, na čitavu upravu kluba, na publiku koja nas je pratila preko malih ekrana. Stvarno sam preponosna. U Premier ligi očekujem da se borimo kao što smo i do sada. Ne želim da se borimo ni za kakav opstanak. Želim da pokažemo da zaslužujemo da budemo tamo kao što smo i pokazali ovdje u prvoj ligi na terenu. Slobodno možemo reći da ovih dana živimo svoj san. Znači, san nam je postao java i nešto što smo počeli 2004. godine, sada smo podigli na neki viši stepen i planiramo, upravo ste rekli, ući u Premier ligu, već smo se plasirali. Teško je u ovom trenutku reći nešto, a da se šta ne preskoči. Emocije su velike, pogotovo nakon ovih pojedinačnih i ličnih nagrada. Zahvalni smo svima, puno je učesnika u ovoj gradilo, puno trenera, puno igračica koji su prošli, puno sportskih radnika, svi su dali svoj neki doprinos i ovo smo htjeli, ove godine smo to i ostvarili. Želja me da predstavljamo Obudovac, opštinu Šamac, cijelu Posavinu, najbolje što možemo, a možda ovo bude neka inicijalna kapista da se stvori uslovi za muški i ženski odbojkaški klub u Obudovcu, koji mislim zaslužuju možda malo veći dom nego što je. Bile su suze na uglovima očiju od radosti, zadovoljstva, što smo dočekali ovaj istorijski trenutak da naša sredina da Premijer ligaša. Bili smo prvaci druge lige Republike Srpske, nismo bili zadovoljni. Bili smo pionirski prvaci Bosne i Hercegovine, nismo bili zadovoljni. Bili smo sada, odnosno sada jesmo prvaci Prve lige Republike Srpske, stavio bi tu 3 točke, ulazimo u Premijer ligu. Pehar pobjedničkoj ekipi uručuje načelnik opštine Šamac Đorđe Milićević i odbojkašicama čestitao na šampionskoj tituli i ulasku u Premijer ligu BiH. Vjerujte, ako je nešto ovih 5 godina me obradovalo, to me obradovalo ovo danas. Danas kad opština Šamac, prvenstveno Obudovac, Obudovačka škola odbojke i opština Šamac imaju prvaka Republike Srpske u ženskoj odbojci. Opština Šamac kao generalni sponzor pomagala svih prethodnih godina, a tek će pomagati od ove godine i apsolutno smo spremni da se uhvatimo koštac sa financijskim problemima koje iziskuje Premijer liga, jer to zaslužuju ove veličanstvene princeze, djevojke, šampionke opštine Šamac i Obudovca. Nije ovo prvi put u Obudovcu da ima šampione Republike Srpske, ali u jednom ovakvom masovnom sportu jeste ogroman uspjeh opštine Šamac, Obudovca, svih ovih. Prvenstveno želim da se ovim djevojkama zahvalim za jedno i hrabro igri tokom cijelog prvenstva. I želim prvenstveno da se zahvalim stručnom štabu i upravi kluba koji su zajedno s nama u opštini, dakle, uvijek redovno financijski pravili planove i evo, sa skromnim financijskim sredstvima iz jedne sredine koja nije centar opštine, evo imamo prvaka Republike Srpske. To će biti novi, kažem, ambasador opštine Šamac u Republici Srpskoj, siguran sam. A ovdje imamo još jedan i muški odbojkaški klub i ja ću poželjeti ovdje u Obudovcu da za godinu dvije imamo još jednog premijer ligaša ovdje u Obudovcu. Dakle, idemo dalje.
hvala obudovljanima, hvala obudovljankama što su raspoložili i mene i opštinu Šamac danas. Na osvajanju titule čestitao je i predsednik Odbojkaškog saveza Republike Srpske Milutin Popović. Prije svega čestitam ženskom odbojkaškom klubu Crvena zvijezda iz Obudovca na ostvarenom rezultatu. Ovo je veliki uspjeh u Šamcu, u Obudovcu ovdje i želim da oni budu adekvatni reprezentanti u odbojci Bosne i Hercegovine u narednom takmičenju u Premier ligi. E sad šta reći o ovom rezultatu? Kada se slože mnoge pozitivne stvari, dobra selekcija, kvalitetan stručni rad, dobra uprava, dobra podrška lokalne zajednice, onda tu dolazi rezultat. Tu nema nikakve posebne filozofije. To pripada ovim ljudima ovdje, u ovom prostoru, ovim djevojkama, stručnom štabu, opštini, mjesnoj zajednici, svima koji su u tome učestvovali. Svaka im čast i čestitam. Nakon utakmice u Obudovcu je organizovano veliko slavlje za vatromet u čast novim šampionkama. U narednim minutama gledamo priču o 65-godišnjem Borislavu Railiću iz Dervente koji gaji ljubav ka motornim zmajevima. Borislav Railić iz Dervente prije 20 godina imao je prvi let motornim zmajem. Od tada je počela velika ljubav ka ovim letjelicama, ali i ovom sportu. Ovaj 65-godišnjak ističe da je njegov prvi let bio u Čović polju. Prvi korac prema letenju su negdje se desili u kod nekog mog prijatelja Cvijana Popovića zvanog Cvike, gdje su mnogi kolege i moji prijatelji zaljubljenici ovog sporta, da kažem, prvo to letenje obavili kod njega na aerodromu i tamo su određeni ljudi završili nekakve obuke. Borin motorni zmaj koji je privremeno prizemljen i nalazi se u njegovom dvorištu zbog nedostatka adekvatne piste u Derventi, a krila mu je skinuo jer su prevelika za malo dvorište. Rado se prisjeća i govori o svojim letovima i pogledu iz ptičije perspektive. Letio sam izvjesno vrijeme u Srbiji, dosta vremena u Banja Luci itd. U zadnjih 5 godina ja sam moj zmaj prizemljio i on se nalazi ovdje u Derventi. Za let sa ovim zmajem potrebna je travnata staza za uzlet dužine između 50 do 100 metara, navodi Railić, dodajući da je za slijetanje potrebna dosta duža staza. A za slijetanje, da kažem, potrebna nekakva dužina 500 do 600 metara. Ovdje ima registrovani aerodroma koji imaju neku dužinu, na kojim sam ja bio, koji imaju uslove za letenje, čak i 650 metara, ali realno je da bude to 1040 metara dužine i da bude 40 metara širine, travna ta površina koja treba da bude ravna, pokošena itd. Letenje zahtjeva disciplinu i poštovanje određenih protokola, a nekada je, kaže ovaj Dervenčanin, letenje bilo dozvoljeno bez određenih odobrenja, dok je danas to drugačije. Sada je to decidno, znači mora da postoji određena površina, mora da postoji određene norme, mora da bude upisano, registrovano, svaki let mora da bude najavljen, leti se do visine do 300 metara, preko 300 metara moraju biti određene odobrenja i tako dalje. Može da se leti na većim visinama. Brzina leta je otprilike između 50 i 120 km, znači to podnose ove ultraklatke. Kad su u pitanju motorni zmajevi, znači motorni zmajevi postoji neka veličina krila, određenih površina i tako dalje. Ovo kod mene se radi o nekom zmaju koji ima neko brzo krilo i leti malo nekom većom brzinom. Govori Borislav da kada se sve uradi kako treba, nema bojazni za letače. Ovo nije nikakav bauk, da je to vrlo jednostavno i obuka traje 15 sati naleta sa instruktorom i 3 sata samostalnog naleta. Posle toga se vrši polaganje i kad se stekne ta letačka dozvola, posle toga može da se leti samostalno. Sigurno je letenje, to je bez daljnjeg, tu nema. Ako čovjek poštuje određene norme, kao i kad se vozi putnički automobil ili motociklo i tako dalje, moraju da se poštuje određene, čim se to prekršio, ti su ušao u nekakav problem i tako dalje. Zato svim ljubiteljima ovog sporta mogu da preporučim da je ovo bezbjedan sport, samo ako se ispoštuju sve norme. Navodi da centri za obuku motornim zmajevima imaju u Prijedoru i Bihaću, gdje je ovaj sport dosta zastupljen. U Prijedoru imate aerodrom Urije i da kažem, to je stvarno, tu je u Prijedoru jako razvijen taj sport, u Bihaću jako je razvijen sport, u
Tuzli, ovdje kad je u pitanju ovamo Bijeljna, Čović polje i tako dalje. Ali inače u Bosni i Hercegovini taj sport je na, da kažem, na niskom nivou. Kad je u pitanju Hrvatske, ove sve zemlje u okruženju, to je daleko razvijenije. U Hrvatskoj, maltene, svako veće mjesto ima registrovan aeroklub, ima ljudi na destine i stotne letelica. Želja mu je da pronađe adekvatnu travnatu površinu, te u Derventi sagrade pistu i formiraju aeroklub. Ja bih želio da pokrenem ovu inicijativu i da pozovim sve zaljubljenike ovog sporta i ljude koji imaju namjer, evo, da se zajedno, da kažem, organizujemo i da pokušamo u Dervent, ima određenih površina i tako dalje, da krenemo u tu priču i da napravimo u narednih godinu dana jedan ovdje aeroklub gdje bi se ovako okupljali i, da kažem, zajedno upražnjavali i proširili to na veći nivo. Nema razloga, Dervente je dobila status grada i ovdje, evo, u Slavonskom Brodu ima isto tako aeroklub, imaju ljudi dosta letilica. Ja mislim da bi mnogi Dervenčani mogu to financijski da podnesu i da to nije ništa toliko skupo i da to letenje nije nikakav bauk. Rajelić ističe da je letio i iznad Dervente i da je doživljaj neopisan. Bilo bi to sve u ovo sedmičnom izdanju Panorame regije. Hvala vam za pažnju, dragi gledaoci. Želim vam ugodan ostatak vikenda. Svakako i dalje ostanite uz naš program.